Bosna i Hercegovina došla u situaciju, nije imala izbora nego da ide putem ka nezavisnosti, suverenosti. Vi znate da se i rukovodstvo Bosne i Hercegovine i stranka na kojoj se ja nalazim na čelu zalagala za da se održi jedan vid asocijacije. Ranije je nešto čvršće asocijacije, kasnije je labavije asocijacije, ali bilo kako Bosni i Hercegovini je odgovarala neka vrsta asocijacije. Međutim, igrom nekih sila koje su izvan naše moći ovdje, ta asocijacija ne vidi i Bosna i Hercegovina nema drugog izbora nego da ide putem ka svojoj nezavisnosti, s tim da kao nezavisna država jednog dana stupa u izvesne odnose, u neke nove zajednice.